Cijenjeni gledaoci, dobroveče. Na programu radiotelevizije Novi Pazar počinje informativna emisija Dnevnik. Na samom početku Dnevnika pogledat ćemo kratko pregled najvažnijih vijesti i događaja dana. Održan sastanak državnog sekretara Ministarstva građevine, saobraćaja i infrastrukture Enesa Buhića sa investitorima, izvođačima, predstavnicima kompanije Tašjapi i javnog preduzeća Putevi Srbije, angažovanih na radovima na rekonstrukciji puta Novi Pazar-Tutin. U protekla 24 časa COVID ambulanti Doma zdravlja u Novom Pazaru javilo se 108 osoba, na liječenju 64 COVID pacijenta. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Mirsad Đerleh kaže da su u tom ministarstvu zadovoljni interesovanjem i odzivom za vakcinaciju. Pozajmljeni fudbaler Partizana Periša Pešukić priključit će se sutra timu Novog Pazara na pripremama u Antaliji. Vrijeme u petak umjereno oblačno i toplije, moguća slaba kiša u Sandžaku. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Poslije obilaska radova predsjednika SDP-a Rasima Ljajića na dionici puta Novi Pazar-Tutin održan je i sastanak državnog sekretara Ministarstva građevine, saobraćaja i infrastrukture Enesa Buhića sa investitorima, izvođačima, predstavnicima kompanija Tašjapi i javnog preduzeća Putevi Srbije. Teme razgovora bile su problemi na koje su nailazili tokom radova. Najveće probleme stvarali su vremenski uslovi zbog kojih su radovi bili otežani. Realizacijom tog projekta bit će riješen dugogodišnji problem stanovnika Tutina i Novog Pazara, a sprovodit će se ranije dogovorenom dinamikom, rekao je za Dnevnik radio televizije Novi Pazar mentor projekta Enes Buhić. Prema posljednjim podacima, u protekla 24 časa COVID ambulanti Doma zdravlja u Novom Pazaru javilo se 108 osoba. Od tog broja njih 58 javilo se za pomoć ljekarima prvi put zbog simptoma sličnih koronavirusu. U bolnici je zadržano 7 osoba iz Novog Pazara, Tutine i Raške. Iz crvene zone u protekla 24 časa na dalje kućno liječenje otpuštene su 2 osobe. Na bolničkom liječenju sada se nalaze 64 osobe, na infektivnom odjeljenju 22, na grudnom 14, na odjeljenju ORL 9, u respiratornoj jedinici 7, u privremenoj bolnici Novopazarska banja 12 pacijenata. Protekla 24 časa prošla su bez preminulih od posljedica koronavirusa. 6 pacijenata priključeno je na respiratore, a jedna osoba kiseonik prima uz pomoć high flow uređaja. U protekla 24 časa, kako stoji na sajtu Zavoda za javno zdravlje, koronavirus PCR testiranjem potvrđen je kod 15 osoba iz ovog grada. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja, dr. Mirsad Đerleh, izjavio je da je cilj imunizacije posebno masovne koju država želi da sprovede u što kraćem roku vakcinisati što više ljudi, jer je to poenta. On je naglasio da je zadovoljan zainteresovanošću građana za primanje vakcine i naveo da je jučerašnjim danom vakcinisano 48.500 građana Republike Srbije, plus druga doza je također počela da se daje jer već je došlo vrijeme za drugu dozu, rekao je Đerleh.
Mi svaki dan povećavamo tempo imunizacije i trenutno imamo preko 350 punktova širom Republike Srbije. Ono kako dobijamo informacije, na svim punktovima su gužve i to nas zaista ohrabruje što su građani Srbije shvatili ono što je suština. A šta je suština? Da za što kraće vreme izvršimo imunizaciju što većeg broja ljudi, jer ćemo samo na taj način uspeti da kontrolišemo epidemiju i da se približimo pobedi protiv koronavirusa, odnosno COVID-19. Interesovanje se iz dana u dan zaista povećava i to je još jedna stvar koja nas ohrabruje. Jutros je bio neki presek, preko 450.000 ljudi se javilo za preko e-uprave. Taj broj se non stop i sata u sat povećava. Ljudi su shvatili zaista da treba primiti prvu vakcinu koju imamo na lageru, a mi trenutno imamo 1.000.000 doza kineske vakcine. Zatim ne treba čekati, ne treba, mi jesmo rekli da možemo da biramo, ali u ovom trenutku je bitno ono što sam rekao, da što pre primimo i vakcinišemo što veći broj ljudi, da smanjimo oboljevanja, samim tim i smrtnost u Republici Srbiji. Mi za Pfizerovu vakcinu imamo ugovorenu već distribuciju na nedeljnom nivou i očekujemo tih 250.000 Sputnikove vakcine. Ali ono što bi ja preporučio građanima Republike Srbije, slušajući najeminentnije stručnjake u našoj zemlji iz oblast vakcina, da je najbolje primiti onu koja može najbrže da se primi. U ovom trenutku imamo znači 1.000.000 doza kineske vakcine koja će dati zaštitu imuniteta i količinu antitela isto kao i Pfizer i Sputnik. Zato ne treba deliti vakcine sad po kvalitetu, sve su one pre svega bezbedne zato što je Alims izdao sertifikat o bezbednosti, a sve imaju na kraju odličan rezultat kad je stvaranje antitela i imuniteta. Zato pozivam građane da iskoriste ovu priliku da se što masovnije kao do sada i sada što rade prijavljuju preko e-uprave, bit će pozvani i da što više ljudi vakcinišemo svaki dan, da povećavamo broj ljudi, tako da se danas nadamo između 26 i 30 hiljada ljudi da vakcinišemo u toku jednog dana. Jučer je u Tutinu nastavljen proces imunizacije. Nakon zdravstvenih radnika vakcinu su primili pacijenti osjetljivih grupa u koju spadaju penzioneri i hronični bolesnici. Do sada je u Tutinu vakcinisano oko 100 građana te opštine. Jedini način da se pobedi i prekine pandemija je vakcina koja je prema rečima epidemiologa efektivna i sigurna. Juče smo dobili 600 doza kineskog proizvođača, danas još 600, tako da imamo dovoljno vakcina. 1200 doza smo dobili u zadnja dva dana vakcine od kineskog proizvođača i za ova dva dana smo već vakcinisali značajan broj stanovništva, juče 32, danas već do ovog vremena preko 20. Znači, sa onim od ranije vakcinisanim približavamo se broju 100, što je zadovoljavajuće za ovaj početni nivo ove akcije imunizacije stanovništva protiv ove bolesti. I kao što smo rekli i stalno ponavljamo, ovo je jedini način da se prekine i pobedi epidemija. Vakcina je dobra, sve tri koje su nama na raspolaganju su dovoljno efikasne i efektivne, iznad 90%. Da bi pacijent primio vakcinu, pored znači ovog zakazivanja preko e-uprave ili telefonom, moguće je da se prijavi i direktno na našoj službi ili preko službe izabranog lekara. Svi oni pacijenti koji su hronični bolesnici ili pripadaju nekoj od ovih kategorija, ali možemo reći i oni koji imaju taj strah i želju da se zaštite od ove bolesti što prije, neće biti vraćeni. Imamo dovoljno vakcina za sve koji izraze želju i dođu da se vakcinišu. Revakcinacija kod sve tri vrste vakcine je za 21 dan. Mi uzimamo ovde podatke za svako ko primi prvu dozu vakcine i organizovat ćemo, pozivat ćemo sve ove ljude za drugu dozu, odnosno za revakcinu.
I jednu nedelju dana posle druge vakcine može se smatrati da je ta osoba potpuno zaštićena od ove bolesti. Na punktu za vakcinaciju najpre se obavi zdravstveni pregled na osnovu kojeg se obavlja imunizacija. Za vakcinu sam se opredelio što spadam u rizičnu grupu jer imam 77 godina, a uz to imam i dosta drugi komorbiditeta, to je drugi sistemski bolesti kao što su visok pritisak, šećerna bolest i druge bolesti. Smatram da je vakcina neophodna s obzirom na moje godine i na zdravstveno stanje i svima bi preporučio da prime ovu vakcinu. Primio sam vakcinu i dobro se osjećam. Ovo je jedini razlog zbog čega sam primio tu vakcinu, da bi se spasile od ove bolesti. Epidemiolog Keminović je naglasio da je primetno veće interesovanje za vakcinu, te je apelovao na sve građane da prime prvu dostupnu vakcinu, jer, kako kaže, do sada nije bilo neželjenih dejstava. Poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti je samostalan i nezavisan državni organ kojem se možete obratiti kada potražite neku informaciju od organa javne vlasti i ne dobijete odgovor ili dobijete neki od odgovora kojim niste zadovoljni. Ta institucija u našoj zemlji funkcioniše od 2004. godine. Podsjećajući na jedan od ciljeva nove strategije reforme javne uprave, poverenik Milan Marinović kaže da želi da ta institucija u budućnosti omogući svima koji traže informacije da brže lakše do njih dođu, a da organi vlasti rade transparentnije u procesu reforme javne uprave, podršku u radu nezavisnih tijela daje i kontinuitetu i Evropska unija. Da, dakle, se odvoji žito od kukolja, da ljudi koji zaista traže informaciju, traže informacija na brži i lakši način dođu do nje, da organi vlasti transparentnije rade, i to jeste jedan od ciljeva strategije reforme javne uprave. Ovako poverenik za informacije od javnog značaja i zaštitu podataka o ličnosti vidi u buduće okvire rada institucije na čijem je čelu od 2019. godine. A kakva je uloga poverenika danas? U ovom trenutku uloga poverenika nije beznačajna, ali se svodi na ulogu jednog drugostepenog organa. Mi nismo u situaciji kao nezavisan državni organ da građanima obezbedimo informaciju, odnosno da je mi tražimo umjesto njih. To je pod jedan. Po dva, mi nismo u situaciji da kada građani traži neku informaciju od nekog ministarstva ili drugog organa javne vlasti i žali se nama, mi nismo u situaciji da ako donesemo odluku po kojoj kažemo da mora da se da ta informacija, da to sprovedemo sada, da kažem prinudno, jer ne imamo takve alatke u rukama shodno slovu, sadašnjem slovu zakona. Broj žalbi u oblasti pristupa informacije od javnog značaja svake godine raste. Razlog može biti dvojak. Ja ne mogu da budem pametan sad da kažem koji od ova dva pretežniji. Jedan je da organi vlasti, to će mnogi da zaključe, više skrivaju informacije pa samim tim dolazi do više žalbi. Drugi razlog može biti da je inače povećan broj zahteva za pristup informacijama, pa sledstveno tome povećan je broj žalbi, i da građani imaju više poverenja u instituciju poverenika da će im obezbediti pristup informaciji, pa se zato više žale. Ja želim da verujem da je ovaj razlog drugi preovlađujući, a da li je to zaista ne znam. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave je u koordinaciji sa poverenikom počelo rad na nacrtu izmena i dopuna zakona o slobodnom pristupu informacijama od javnog značaja, a ministarka Marija Obradović je najavila ambiciozan plan da se ove izmene i dopune donesu u prvom kvartalu 2021. godine. Poverenik promene smatra neophodnim. U vreme kad je donet, on je bio jedan od najboljih zakona u svetu, prevaziđen je sad, treba da se dorađuje, prošlo je 15 godina, ali mislim da možemo da odradimo jednim kvalitetnim radom i da donesemo zakon koji će biti na opštu dobrobit. Očekujem da donese veće ostvarivanje prava koje je inače i ustavom proklamovano pravo na obaveštenost, omogućava lakše ostvarivanje prava, brži dolazak do informacija, veću proaktivnost organa vlasti, dakle sve s jedne strane, i onemogućavanje zloupotreba sa druge strane.
Evropska unija pruža podršku nezavisnim institucijama od samog početka njihovog rada. Osim insistiranja na njihovoj punoj samostalnosti u odnosu na izvršnu vlast i obezbeđivanju adekvatnih kapaciteta za rad, Evropska unija u proteklih 16 godina konstantno pružala stručnu pomoć njihovom radu, oslanjajući se na iskustva dobre prakse u svojim zemljama. Također, Evropska unija je kroz program SIGMA pružala i stručnu podršku resornim ministarstvima za unapređenje pravnog okvira za njihov rad. Predškolska ustanova Habiba Stolčević u Tutinu funkcioniše u periodu pandemije bez problema. Redovno se održava higijena i sprovode se sve mjere koje su naložili nadležni. Ove godine obilježit će i 40 godina rada sa najmlađima. Svi vrtići predškolske ustanove Habiba Stolčević u Tutinu rade nesmetano, a djeca i radnici su potpuno zdravi. Nema koronavirusa, a higijena je podignuta na izuzetan nivo. Obzirom da je drugo polugodište počelo, rad svim vrtićima u gradu, kao i vaspitnim grupama na terenu, se odvija nesmetano. Napomenut ću da je vrtić Politarac 1 i Politarac 2, kao i vrtić Maja kod srednjih škola, i tokom zimskog raspusta radio, jer je bilo djece u cjelodnevnom boravku. Raspust je samo važio za preškolce. Što se tiče prvog polugodišta, možemo slobodno reći da je vaspitno-obrazovni rad u potpunosti realizovan. U prvom polugodištu imali smo u radnim grupama mnogo radionica, kako likovnih, tako muzičkih, dramskih, sportskih i drugih radionica. Bilo je radionica sprovedenih i od strane defektologa i vaspitača. Imali smo roditeljske sastanke, dečju nedelju u oktobru. U novembru smo imali seminar u osnovnoj školi Bratstvo u Novom Pazaru, koji je bio organizovan od prosvjetnih savjetnika iz školske uprave Kraljevo. Na tom seminaru učešće su uzeli direktorica naše ustanove, pedagog i psiholog. Imajući u vidu da je raspust za preškolce počeo nešto ranije nego protiv prethodnih godina, naravno i zbog ove i dalje nestabilne epidemiološke situacije, po prvi put možda i od osnivanja ustanove nije bilo novogodišnjih priredbi, slikanja sa Deda Mrazom i dodjela poklon paketića, ali su svi vrtići bili dekorativno ukrašeni povodom prazničnih dana. Što se tiče drugog polugodišta i nove 2021. godine, prvo što želimo reći jeste da virus nestane i da konačno otvorimo vrata vrtića roditeljima kada su u pitanje radionice, dečije priredbe, jer roditelji su zapravo i naši najvažniji partneri. U ovoj godini očekujemo mnogo radionica, priredbi i projekata. Imajući u vidu da 2021. godine predškolska ustanova slavi jubilej, odnosno 40 godina rada, pokušat ćemo da pripremimo dokumentarni film o našoj ustanovi koji bi bio prikazan i na završnoj priredbi dece predškolaca u junu ove godine. Što se tiče znači, rada predškolske ustanove, on i dalje se znači, odvija nesmetano. Što se tiče ogreva, svi vrtići su topli i prijatni. Velika pažnja se posvećuje ishrani, higijeni i bezbednosti djece. U ovoj godini se puni ravno 40 godina postojanja predškolske ustanove koja se od osnivanja zvala Naša radost, a prije 15 godina je dobila novo ime Habiba Stolčević. Dostojan jubilej će biti obilježen povećanim brojem raznih manifestacija, naročito ako epidemiološka situacija bude povoljna. Humanitarna organizacija Hasane uputila je konvoj pomoći migrantima u kampu Lipa na domak Bihaća. Cilj te akcije je da olakša uslove života migrantima koji se nalaze u tamošnjem migrantskom kampu. Oni su zahvalili donatorima koji su učestvovali u toj i brojnim drugim humanitarnim akcijama organizacije. Humanitarna organizacija Hasane migrantima u kampu u Bihaću uputila je toplu garderobu i 1000 pari zimske obuće. Ovo je samo jedna u nizu akcija koja Hasane sprovodi kako bi pomogli socijalno ugroženima. Ovo je još jedna u nizu akcija koja humanitarna organizacija Hasane sprovodi na terenu. Trenutno pakujemo obuću, 1000 pare obuće za izbjeglice koji se nalaze u Bihaću, koji su vrlo teškim uslovima. Obezbedili smo također u Sarajevu, koje ćemo prebaciti 1000 čebadi i nekoliko kontejnera za kupanje. U kampu Lipa trenutno boravi nešto više od 700 migranata, dok je ukupan trenutni broj migranata na području Unsko-Sanskog kantona između 3 i 3,5 hiljade. Iz ove organizacije poručuju da će nastaviti da pomažu onima kojima je pomoć neophodna. Pa nije jedina akcija. Krenuli smo sada sa ovom obućom. Za nekoliko dana krećemo sa akcijom podjele zimskih paketa i ogreva za one kojima je to potrebno.
Jedan od značajnih projekata koje sprovodi organizacija Hasana je stipendiranje 120 tima, a kako je i ranije najavljeno, ovih dana bit će obezbeđena pomoć za 100 njih. Bili smo ovih dana na Pešterskoj visoravni, ali i na Rogozni. Stočari na toj planini gdje zime znaju da budu surove, spremaju se za ovaj period godine mjesecima. Poljoprivredni savjetodavci kažu da je to najbitnije da se obezbijedi dovoljno hrane i vode za stoku. Uz to, stočari ovih dana brinu i da životinje ne osjete debeli minus. Ovdje, na Rogozni, je oko pola metra snega. Više člana porodice Jakupović ima 16 krava. Kažu, nije lako brinuti o njima na debelom minusu. Sve smo na vreme spremili, tako da jeste malo hladnije bilo sad, ali mi smo spremili stoka i dobro mislim. Je li važno pripremiti se na vreme za... Pa jeste, važno je, puno je važno na vreme kad se pripremi za ove hladne dane koji su sad ovdje kod nas. Tako da smo spremni za zimu i dalje da budemo, mi smo spremni, imamo hrane, imamo svega. Bilo je otežano, nismo imali 4 dana struju, malo za muzilice, nismo mogli, ručno se muzle krave, tako tu. Bilo je malo otežano, ali je prošlo to. Zimi je manje posla na polju, međutim, proizvodnja mlečnih proizvoda nikada nestaje. Pravimo puno masni sir, dobro prodajemo taj sir. Mleko nam je jako slaba cena, to je 20-25 dinara, što znači da nije isplatljivo. I ako bude ovako, preći ćemo da radimo na sir. Koliko uzmemo, kolika je cijena mlijeka trenutno na tržištu, a kolika je cijena punomasnog sira, onda će se i tekako vidjeti da je mnogo isplativije raditi preradu mlijeka u mliječne proizvode. Da li se radi o kvalitetnom siru, o kajmaku, o maslu, surutki. Ovdje je dobar pas čuvar vredi više nego bilo gdje. Ima zverke mnogo i bešar planinaca ništa nije. Evo, upravo smo vidjeli jednu lisicu koja je prošla, čitava pobuna je ovdje nastala. A pobuna, sad to je lisica i oni su je primijetili i ne daju ničemu što neće da kažu, što kažu, da vidu. Razne ste ponude dobijali za ovog pse? Pa 1.500 eura bi za ovoga, dali bi ovoga 1.500. 1.000 smo dobijali za ovoga. Dok stariji muku muče zbog snega, najmlađima je on doneo zadovoljstvo. Ko jedva čeka ovaj sneg? Ja. A vas dve? Da. I koje sanke bolje idu, ove drvene, starinske ili ove malo modernije? Kako ko vozi. Kako ko vozi. Znači, od tehnike zavisi. Ove idu po ledu brže. A ove po snijegu? Aha. A kako se zabavljate vi ovih dana? Dobro. Zime ovdje znaju da potraju i do 5-6 mjeseci, zato je jako važno da poljoprivrednici budu spremni za ovaj period. U dnevniku radiotelevizije Novi Pazar i najvažnije vijesti iz svijeta sporta donosi nam ih Miljan Minić. Miljane, dobroveče. Dobroveče, eto. Plavi se ozbiljno pripremaju u Antaliji, iz dana u dan neko novo povećanje. O kome je sada riječ? Opet je povećana posljednja linija tima. Odbrambeni futbaler Periša Pešukić priključit će se sutra timu Novog Pazara na pripremama u Antaliji, rečeno u ovdašnjem superligašu. Taj 23-godišnji destibek stiže na pozajmicu iz Partizana i ostaće u Novom Pazaru 6 mjeseci. Pešukić je drugi deo prethodne sezone proveo na pozajmici u budućnosti, iz koje je sredinom 2019. došao u Partizan, čiji je dres nosio na 2 utakmice. On je tokom karijere igrao i u Pljevaljskom Rudaru, Zetis Golubovaca i ekipi Bratstvo Cijevna. A najbolji atletičari Novog Pazara trenutno su na pripremama u Ulcinju, izuzev Elzana Bibića, koji se oporavlja posle operacije slepog creva, i Nikole Mijailovića, čije treninge vodi Rifat Zilkić. Sa Zilkićem Mijailovićem razgovarao je kolega Aleksandar Nićiforović, a trofejni trener osvrnuo se na rezultate iz prethodne sezone, ali i na novu generaciju njegovih takmičara. Mi imamo jednu veoma kvalitetnu generaciju predvođenu Sajmom Murić, koja je trenutno na pripremama u Cinju, koja je prva na svjetskim rang listama na 1500 metara za njeno godište, Lenko Nikolić,
Mejrom Mehmedović, Kabirom Zilkićem, Jahijom Zukorlić, Samedom Hadžićem, svim atletičarima, to su sve atletičari Mušović Sajmom koji su osvajali medalje na našim takmičenjima. Znači, povezali smo generacije od seniora do najmlađih i stvorili jedan veoma uspešan kolektiv koji ove godine i sveukupni pobednik kroz prvenstva Srbije. A ono što je još najvažnije jeste i to da je ovo trofejna godina za naš klub, da sam ja lično proglašen za najboljeg trenera u svim izborima koje je Atletski savez Srbije uradio, kao i trenerska organizacija i naš grad Novi Pazar, a Elzan Bibić je u svim kategorijama proglašen za najboljeg atletičara Srbije, a usto je bio u konkurenciji za najboljeg sportistu Srbije. Nikola Mijailović, najbolji mlađi junior Srbije na 3000 metara. Možeš li, Nikola, da ustaješ svakog jutra u 7 sati, da treniraš po 2 sata i po snegu? Pa, naravno, mogu, to nije problem. Jednostavno, volim taj sport i navikao sam na to i volim da ustajem tako rano i da treniram. Ti znaš da ste šampiona Atletskog kluba Novi Pazar. Ko je tvoj možda miljenik, ko je tvoj uzor, idol? Pa, ima ih mnogo. Najčešće su stranci ovi što trče. Ima srednjoplogaši, na primer, Jakob, Filip i Henrik iz Norveške. Oni su mi miljenici. Ali tu je Jelzan Bibić, naravno. Da, naravno, Jelzan Bibić. Treniraš sa njim? Naravno, treniram s njim. I to on mi dosta pomože oko trčanja. Narednih dana stiže ljepše vrijeme, već od sutra umjereno oblačno i mnogo toplije u odnosu na prethodne dane, ali moguće slaba kiša u Sandžaku. Maksimalna temperatura oko 4 stepena. Topli dani su pred nama. U petak u Novom Pazaru prijatno, umjereno oblačno i povremeno sa kišom. Minimalna temperatura 2, maksimalna dnevna 4 stepena. I narednih dana toplo za ovo doba godina uz moguće pljuskove. Zahlađenje ponovo dolazi početkom sljedeće nedelje. Cijenjeni gledalci, ovim informacijama dnevnik privodimo kraju. Još jednom se kratko podsjećamo najvažnijih vijesti dana. Održan sastanak državnog sekretara Ministarstva građevine, saobraćaja i infrastrukture Enesa Buhića sa investitorima, izvođačima, predstavnicima kompanije Tašjapi i javnog preduzeća Putevi Srbije, angažovanih na radovima na rekonstrukciji puta Novi Pazar-Tutin. U protekla 24 časa COVID ambulanti Doma zdravlja u Novom Pazaru javilo se 108 osoba, na liječenju 64 COVID pacijenta. Državni sekretar u Ministarstvu zdravlja dr. Mirsad Đerlek kaže da su u tom ministarstvu zadovoljni interesovanjem i odzivom za vakcinaciju. Pozajmljeni fudbaler Partizana Periša Pešukić priključit će se sutra timu Novog Pazara na pripremama u Antaliji. Vrijeme u petak umjereno oblačno i toplije, moguća slaba kiša u Sandžaku. O ovim i ostalim temama nastavite da se informišete na našem web portalu www.rtvnp.rs te na zvaničnim nalozima na društvenim mrežama Radio Televizije Novi Pazar. Cijenjeni gledalci, dnevnik je završen. Hvala za pažnju i povjerenje. Ostanite dalje uz naš program. Prijetno večer.